Danas nastavljamo naš Real or Candy Food Challenge i da vidimo ko će pobijediti na kraju ove igre. Znači, sada ćemo igrati list kamen makaze, da vidimo ko će izabirati koji tanjir hoće, ali prije toga da pitamo Leona da li on misli da će on dobiti više real food ili više bombonica i tako to. Jelo. Misliš da će dobiti normalno jelo? Oto ja hranu. Hoćeš hranu, ok. Onda ja mislim da ću ja dobiti najviše bombonica ovaj put. Ok, i pošto je prošli put bilo neriješeno, 3-3, sad Leon hoće hranu, Lara hoće bombonice i da vidimo ko će imati ovaj put više sreće, možda nego prošli put. Ili će opet da bude neriješeno. Ok, ajmo sad igramo Ajde da list vidimo. kamen makaze. I ajde sada igrate list kamen makaze da vidimo ko će da prvi da bira, da li da zadrži svoj tanjir ili da zamijeni. Ajde da vidimo. List kamen makaze. List kamen makaze. List kamen makaze. Lara smije prva da bira. I runda broj 1. Možda počne. Ja mislim da hoću ovaj put da mijenjam. Da mijenjaš? Da. Ok, a ti si izabrala candy, Lara, jel? Candy food, a Leon real food. Ok. Ajmo. 3, 4, sad! Ne! Šta si ti dobio, Leon? Hvala. Šta si Leon dobio? Bombone. Leon je dobio bombona gljivicu. Bombonu gljivicu, a Lara dobila prave gljivice. Ovo samo za vas sada radim, zato što ja inače ne mogu da okusim ovo. Lara, em što nije dobila poen, em što mora da jede gljivu koju ne voli. Jedan. Samo da vas zapamtite. Dobro. Ok, jeste spremni za sljedeću rundu? Sljedeća runda. Runda broj 2. Može počne. Ajmo. Ajde vidimo sad. Sad Leon bira, znači Leon je izabrao pravu hranu. Leone, šta odlučuješ ti? Da li ćeš da zadržiš svoj tanjir ili ćeš da mijenjaš sa Larom? Drži. Zadržiš? Da. Ajde, da vidimo. 3, 4, sad! Bravo, Leone! Ne! Bravo, dobio si poen! Ti ovo, ja ću ovo. Evo. Leon je dobio mini kolcu koju sam ja htjela. Ja sam dobila Haribo veliku. I ja sam dobio kolu na vode. Bravo, Leone! Dobio si i poen i kolu. Možeš? Šta je ukusnije, prava kola ili bombonica? Prava kola. Prava kola. I tebi. Ok, ništa, ajmo idemo u treću rundu. I treća runda počinje. Tri gori. 3 drugari, ok. Sad Lara bira. Čekaj, Leone, sad Lara prvo bira da li hoće da zadrži ili hoće da mijenja. Lara hoće, znači candy food je izabrala. Sada vidimo da li hoće da zadrži ili hoće da mijenja. Ajde, Lara. Ja ću da mijenjam. Jesi sigurna? Mama se smije nekako. To je vaša pogrešno što sam izabrala. Ok. 1, 2, 3. Opet pogrešno. Ja sam dobio ovo candy. Leone, ti si dobio krosan bombonicu, a Lara je dobila pravi krosan. Znači, koliko je za? 1-0 za Leona, još uvijek. Da.
Ok. Evo ti Seko. Ode. Ode. Znači, htjela si candy. Evo ti. Baš dobro. Baš dobro. Ukusan? Dobro, ništa. Idemo sada u rundu broj 4. I sada počinjemo sa rundom broj 4. Koji broj, Leone? 4. 4. Ti, nešto između 3 i 4, jel? Ok, znači runda broj 4. I u ovoj rundi sada Leon bira. Ajde. Ništa, Leone, jel hoćeš ti da zadržiš svoj tanjir ili ćeš da mijenjaš sa Larom? Ajde, izaberi. Koji hoćeš? Obo. Je siguran? 100%. 1, 2, 3. Bravo, Leone, opet si pogodio i dobio si svoj drugi bod. Vidi ga. Prvo me Faratiniš i sada ja ću sa Ćao. Što si dobio ti, Leone? A sladoled. Sladoled. Ti si dobio sladoled, da vidimo kakav je to sladoled. Su to neke šapice, šta je to? Wow, Paw Patrol sladoled. Mogu bolj? Možeš? Jel to tvoj najdraži sladoled, Leone? Jeste. A Lara, šta si ti dobila? Jao, kako je lijep taj sladoled, Lara, kod tebe. Baš je dobar. Nadam se da je i ukusan. Jel ukusan, Lara? Jeste. Sad Leon, znači ima 2 poena. Lara nema još ni jedan. Ali tek smo na polovini igre. Do kraja se može svašta izdešavati. Tako da idemo u rundu broj 5. 5. Runda broj 5. I sada Lara bira. Hajde da vidimo hoće Lara ovog puta imati više sreće. Lara, sad ti biraš. I ajde da vidimo šta si odlučila. Hoćeš da mijenjaš ili ćeš da zadržiš? Držat ću. Jesi sigurna? Ajde. 3, 2, 1. O ne, ja sam htjela maline. Ali si htjela i poen. I dobila si 1 poen. Znači Lara je dobila bombone maline, a Leon je dobio prave maline. I Lara je dobila 1 poen. Sad je 2-1 za Leona. O da, ja sam htjela ja poenčni. Da. Ok. Dobila si poen, dobila si i maline na kraju. Da. 2-1. Ok. Stigli smo do runde broj 6. Leon znači ima 2 poena, Lara 1. I Leon sad ima pravo da bira da li će da zadrži tanjir ili će da mijenja. Pa hajde vidimo. Leone, jel hoćeš da zadržiš svoj tanjir ili ćeš da mijenjaš sa Larom? Zatvorim. Da zadržiš? Da. Sigurno, jel nećeš ovaj moj lijepi tanjir? Ne. Ok. 3, 2, 1. Bravo! Zašto? Bravo, Leone, šta si dobio? Nisi nam pokazao šta si dobio. Makarons. Nema veze. Pravi, a Lara je dobila Evo. bombonu A makarons. ja ću bombon. Pusti me. Evo. Da probaš, da ima jel ukusan taj candy macarons. Ok. Ja ću Ukusan? ići. Koji ti ljepši, Leone? Ovo. Taj plavi, Da vidim ja. znači candy macarons. Ovaj. Ipak Mm. bombonica macarons. Ok, ništa i jeste spremni za rundu broj 7. Da. Idemo. Ok. I do
došli smo do pretposljednje runde, a to je runda broj 7. I ko bira? Ja, Lara bira. Dobro. Ajde da vidimo. Znači, Leon ima 3 poena, Lara ima 1 poen. Da vidimo. Ajde. Lara, jel hoćeš da zadržiš ili ćeš da mijenjaš? Da mijenjaš? Ok. Ajde da vidimo. Znači, Lara je izabrala Candy. Ok. Ništa. 3, 2, 1. Lara je pogodila. Lara je pogodila i dobila je ananas bombonicu, a Leon je dobio pravi ananas. I Lara je dobila još 1 poen. Znači Leon ima 3, Lara ima 2. I nalazimo se u posljednjoj rundi ovog challenge-a i to je runda broj 8! Jeste, bravo! I hajde sada Leon bira. Ok. Da vidimo. Jel hoćeš da zadržiš ili hoćeš da mijenjaš sa Larom? Da zadržiš? Ajde da vidimo. Ajmo, 3, 2, 1. I pogriješio si, dobio si bombonice. Znači ti si dobio bombonice, kupine, a Lara je dobila prave kupine. Možeš ti ovo. Ovaj challenge je završio tako što Leon ima 3 poena, Lara ima 2 poena. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite nam jedan like i subscribeujte se na naš kanal. Ćao, Ćao, drugari!